Zahvaljujući kompaniji NIS i programu Zajednici zajedno, Zrepok će i ove godine u periodu od avgusta do novembra realizovati projekat pod nazivom Dečiji zeleni list. Analizom naseljenog mesta Gradnolica i kroz razgovor sa predstavnicima ove gradske mesne zajednice došlo se do saznanja da deca u tom naseljenom mestu nemaju drugu uređenu zelenu površinu za druženje, mali zeleni čep koji mogu iskoristiti i roditelji sa malom decom, ali i nešto stariji. Na odluku Zrepoka mnogo je uticala činjenica da je vrtić Alisa u zemlji čuda prvi vrtić u tom naselju koji će sa radom početi tek u septembru 2014. godine. Mesna zajednica Gradnolice je učestvovala delom izgradnji ovog novog objekta preškolske Alisa u zemlji čuda. Što se tiče ovog projekta Zrepoka, ja bih se zahvalio na ovoj akciji. Voleo bi da postoji još firmi i organizacija koje bi sprovodili ovakve projekte. Kao što i sami znate, ovo je najmoderniji objekat u gradu i okolini. Mislim da će u ovom novom objektu naći mesto ne samo mališani sa Gradnolice, nego se i Šumice i iz drugih delova grada Zrenjanina. U okviru projekta Dečiji zeleni list će se urediti slobodan prostor u dvorištu vrtića Alisa u zemlji čuda. Različitim projektnim aktivnostima uticaće se na svest dece predškolskog uzrasta. Organizovaće se i kreativne radionice na temu zaštite životne sredine, a bit će promovisano i kvalitetno provođenje slobodnog vremena u prirodi, kao i otvoreni likovni konkurs na temu Dečiji zeleni list, gde će najbolji biti i nagrađeni. Projekat Dečiji zeleni list je osmislio Zrenjanski poslovni krug uz podršku kompanije NIS i zahvaljujući sredstvima koja ova kompanija u okviru programa Zajednici zajedno obezbeđuje organizacijama, udruženjima, nevladinom sektoru u pogledu sprovođenja aktivnosti koje doprinosi unapređenju života i uslova življenja u lokalnoj zajednici. Mi smo se odlučili da ovaj projekat realizujemo u mesnoj zajednici Gradnolica, konkretno u novo izgrađenom vrtiću Alisa u zemlji čuda. To je inače najsavremeniji takav objekat u gradu Zrenjaninu. U naselju u kojem nedostaje zelenih površina u kojem se mogu poigrati najmlađi naši sugrađani. I ono što posebno želimo da kažemo, da osim ozelenjavanja dvorišta ovoga vrtića, imamo i jedan potpuni novitet, a to je da će po prvi put na nekoj javnoj površini biti izgrađen zalivni sistem koji će doprinuti da ta ozelenjena površina zaista može da dugo takva i ostane. Ovim projektom najmlađima se skreće pažnja na značaj zaštite životne sredine, a na kreativan način utiče se i na podizanje njihove ekološke svesti. Vrednost projekta je 437.000 dinara, s tim što će Zrepok dodati još 100.000 dinara kako bi obezbedili najsavremeniji zalivni sistem, tako da se vrednost projekta kreće oko pola miliona dinara.